Uz blagoslov episkopa Šumadijskog Jovana, vokalna solistkinja Katarina Bogdanović priredila je prvi solistički koncert u porti Saborne crkve u Kragujevcu. Kragujevačka umetnica je izvela pesme iz svih epoha srpske tradicionalne muzike. Eparhija Šumadijska pored duhovnog brine i očuvanju kulturnog identiteta. Za koncert mlade umetnice koja potiče iz muzičke porodice Katarine Bogdanović vladalo je veliko interesovanje svih generacija. Mlada vokalna solistkinja Katarina Bogdanović karijeru gradi sigurnim koracima. Počela je sa 9 godina u Centru za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, nastupala je i pobeđivala na brojnim festivalima tradicionalne muzike. Danas sarađuje sa Velikim narodnim orkestrom Vojvodine i RTS-a, a njeno stvaralaštvo nalazi se na muzičkim stranicama nacionalne baštine. Ovo je prvi solistički koncert u mom gradu, u rodnom Kragujevcu. Velika trema, velika odgovornost i veliko uzbuđenje. Pre svega za mene znači jedan veliki uspeh, pre svega, zaista, zato što imala sam dosta nastupa u Kragujevcu naravno, ali nikada do sada nije bio moj solistički samostalni koncert. Ovo je prvi solistički samostalni, tako da je jedan veliki uspeh i jedna velika sreća pre svega što ću svojim sugrađanima predstaviti divan program koji će se sastojati zaista od pesama. Ja volim da kažem, prošetaćemo pesmama celim Balkanom. Za prvi susret sa publikom u svom gradu pažljivo je odabran program. Hoće sigurno publika čuti neke prvi put, jer sam baš razmišljala o originalnosti repertoara, da ne ponavljam nešto što su eventualno kolege nekada izvodile, pesme koje postoje, ali koje su zaista retko izvođene na ovakvim koncertima i uživo, tako da verovatno će biti slušanja prvi put. Danas je solista u Radio Beogradu. PGP RTS objavio je prvu pesmu, digitalni singl Katarine Bogdanović "Ljubav je u nama", sa kojom se mlada Kragujevčanka profilisala za izvornu tradicionalnu muziku. Sa tom pesmom autori muzike i teksta Slađana i Aleksandar Kovačević osvojili su prvu nagradu za aranžman i pesmu, dok je Katarina Bogdanović osvojila prvu nagradu za interpretaciju na festivalu Sevdalinko u srcu te nosim, koji je održan u Tuzli.